Da li da otvorim DOO ili preduzetničku radnju? Ako želite da započnete sopstveni posao, prva dilema koja vam se nameće je koji oblik pravne forme odabrati. Ja sam Milena Simić, vaš poreski savjetnik i vlasnik knjigovodstvene agencije Markonto. Ako ostanete do kraja ovog videa, saznaćete koje su prednosti i nedostaci jednog i drugog načina organizovanja. U ovom videu ću govoriti o preduzetniku koji vodi poslovne knjige, ne i o preduzetniku paušalcu. Pod broj 1. Preduzetnik je fizičko lice, to je preduzetnička radnja, nije odvojen entitet kao kod DOO. Daću vam prost primjer. Ako preduzetnik ima na svoje lično ime stan i nije plaćao porez godinu dana, izvršitelj će moći da sa računa radnje skine dug za porez na imovinu, iako taj dug nema nikakve veze sa radnjom. Kod DOO to nije slučaj, jer je DOO potpuno nezavisan od osnivača i u ovom slučaju izvršitelj ne bi mogao da skine sa DOO dug koji je na lično ime osnivača. Da rezimiramo, preduzetnik za privatne i poslovne obaveze odgovara svom svojom imovinom, dok DOO odgovara samo imovinom preduzeća. Otvaranje preduzetničke radnje je brže i jeftinije, takse za APR 1500 dinara u roku od 5 dana se dobije rešenje, dok je za DOO 4000 dinara plus overa kod notara posebnih akata jer je dodatni trošak i duži proces otvaranja. Pod broj 3. Preduzetničku radnju može da se stavi u mirovanje tako da mogu da se stopiraju i obaveze prema državi na određeno vreme ako je posao sezonski, dok kod DOO ne može da se stavi u mirovanje i kada nema posla, obaveze prema državi teku. Pod broj 4. Preduzetnik svoju dobit može opušteno podići sa tekućeg računa, a ako nema pravdanje za podizanje, platit će 10% poreza na kraju godine. Kod DOO dobit koju ostvari je dobit firme, to znači da kada vlasnik želi da podigne dobit, prvo mora da plati porez na dividendu, a u iznosu od 15%, pa tek onda da podigne tu dobit. Prednost je preduzetnika. Brže i jednostavnije otvaranje od DOO. Manji porez može da stavi u mirovanje i kazne za prekršaj su niže kod preduzetnika. Nedostaci preduzetnika. Odgovara svojom ličnom imovinom za obaveze radnje. Prednosti DOO. Za obaveze odgovara svojom imovinom koja se nalazi u DOO. Dividenda ne ulazi u osnovicu za ekstra profit. A nedostaci kod DOO jesu skuplji proces otvaranja kod DOO, porez 15% i ne može da stavi u mirovanje, kao i duži proces zatvaranja nego kod preduzetnika. Ako vam trebaju još neke informacije o ovoj temi, pišite mi u komentarima, rado ću odgovoriti. Ako vam se svidio ovaj video, podelite sa nekim kome je bilo potrebno, zapratite moj kanal i naravno lajkujte.